Na 41. sednici opštinskog veća u Kladovu jednoglasno je usvojen izveštaj o izvršenju budžeta opštine Kladovo za period januar-septembar tekuće godine. Budžetski prihodi iznose 428,8 miliona dinara i realizovani su sa 56% od plana, dok su rashodi 368,8 miliona dinara, odnosno 45,5% od plana, tako da je zabeležen suficit od 60 miliona dinara. To ukazuje na domaćinsko poslovanje. U celoj Srbiji sve opštine kubure sa parama. Mi moramo da istaknemo i veliko zadovoljstvo što mi u ovom trenutku imamo, dakle, 62 miliona koje su suficit, ali to ne znači da će te pare ostati na računu, nego da ćemo mi sve te pare utrošiti, investirati u infrastrukturu i sve ono što bude trebalo, zato što ne želimo da ni jedan dinar ostane u kasinu utrošen, nego da svaki dinar koji je tu za ovu godinu potrošimo investiranje i to ćemo do kraja godine uraditi. Podršku Većnika dobila je i odluka o izmeni i dopuni budžeta opštine Kladovo za 2017. godinu. Povećanja na prihodnoj strani opštinske kase nema, već se u okviru utvrđenih iznosa sprovodi preraspodela kako bi se omogućilo nesmetano funkcionisanje korisnika budžeta do kraja godine i ne samo to. Najznačajnija stvar koju smo mi prepakovali, da tako kažem, je 5 miliona za projektno-tehničku dokumentaciju, jer kao što je poznato javnosti, zdravstveni centar u Kladovu će se raditi kompletna rekonstrukcija. Dobili smo iz budžetskih sredstava preko 7 miliona eura i sada trebamo brzo i efikasno da uradimo projektno-tehničku dokumentaciju i zato to šaljemo na skupštinsko odlučivanje da bismo to uradili. To je, dakle, najznačajnije ono što smo uradili u budžetu danas. Sve ostalo je prepakivanje, nešto što trebamo da uradimo, jedan teretni terminal za otpremninu za neke radnike, za saniranje sistema za zalivanje kompletno u gradskom parku. Članovi opštinskog veća podržali su predlog rešenja o imenovanju Davida Đurđevića, dosadašnjeg vršioca dužnosti, za direktora turističke organizacije opštine Kladovo. Materijali sa sednice veća biće tema razmatranja na sednici Skupštine opštine Kladovo, koja je zakazana za petak 10. novembra u 11 sati.